Građevinska sezona u Srpskoj je upitna, a ovaj sektor našao se pred brojnim izazovima. Poremećaj cena na tržištu, zloupotreba licenci i nedovoljno radnika najveći su problemi. Građevinski materijal nikad skuplji. Cijene se svakodnevno mijenjaju. Samo željezo košta 3 puta više. Predstavnici građevinskih preduzeća poručuju da nikome nije u interesu da projekti stoje. 5-6 infrastrukturnih projekata gdje sam ja zamoljen od svojih kolega građevinaca da kažu kako dalje, da li da ulazimo ili da usporimo. Niko ne želi otezanje postupke, ovo je naša Republika Srpska i hoćemo zajedno da riješimo te probleme. Svjesni su enormnog rasta cijena i u resornom ministarstvu. Problem su ističu i licence za obavljanje poslova. Mi smo ukinuli preko 26 licenci i umanjili smo 10 licenci jer nisu ispunjavali uslove. Mi pozivamo sada javno Republički inspektorat da redovno kontroliše, znači, sve izdate licence, da se ne desi da pravno lice ispuni uslov za dobijanje licence, nakon toga da je otkaze zaposlenim. Građevinarstvo se posebno suočava sa nedostatkom radne snage i već sad u Srpskoj ima i stranih radnika, naglašavaju u Privrednoj komori Srpske. Sigurno u ovom trenutku kvota u Bosni i Hercegovini je negdje oko 7000 radnika, već se javljaju privredni subjekti koji žele radnika, već smo ispucali, da kažem, tu kvotu od 7000 radnika, tako da nešto od te regulative na nivou Bosne i Hercegovine, nešto na nivou entiteta, tako da u narednom periodu vjerovatno će biti jedna od tema i uvoz radne snage u Bosni i Hercegovini. Ponuda je manja od potražnje, cijene kvadrata i poslovnih prostora drastično rastu. Problem je i nabaviti materijale, zaključili su predstavnici građevinskog sektora.